Završnica je futsal sezone u kojoj ćemo dobiti novog osvajača kupa, s obzirom da Euromotus nije uspeo da se plasira među četiri najbolja tima. Jedan od kandidata za trofej je Novi Pazar, koji je danas dobio rivala u polufinalu. Klub malog futbala Novi Pazar gostovaće Beogradskom Fonu u polufinalu Futsal Kupa Srbije, odlučeno je žrebom u Staroj Pazovi. Predsednik ovdašnjeg kolektiva Ismail Dupljak poštuje treće plasiranu ekipu prve futsal lige, ali veruje da Novopazarci mogu do finala najmasovnijeg takmičenja. Naša ekipa je podigla formu baš kada je trebalo i nadam se da ćemo ekipu Fona dobiti u polufinalu i igrati finalnu utakmicu Kupa Srbije, što će biti jedan od najvećih uspeha našeg kluba. Utakmice između Fona i Novog Pazara igraće se 19. aprila u Beogradu. U drugom polufinalu Futsal Kupa Srbije u Kragujevcu će se sastati Ekonomac i Nova Pazova.